Duž Lapeničkog bulevara na potezu od Hale jezero do Šestopola, odnosno do naselja Palilula, dotrajali i na mnogo mesta oštećene kolovozne trake ove važne i prometne magistrale kompletno će biti obnovljene. Javno preduzeće Putevi Srbije je investitor radova čija je vrednost procenjena na 54,5 miliona dinara. Izvođač poslova je preduzeće za puteve. Kroz deonicu Lepeničkog bulevara radit će se u dužini od 2330 metara, zamena kompletnog kabajućeg sloja i mestimično gde je to neophodno radit će se zamena, izvrši se zamena kolovozne konstrukcije tamo gde je ona dotrajala. Konkretno ovde gde se sada nalazimo, izvrši se zamena kolovozne konstrukcije kompletne raskrsnice, tako isto u nastavku prema raskrsnici Mala Vaga do Šestopola. Kao što rekli, dužina trase je 2330 metara, izvođač je preduzeće Puteve Kragujevac, investitor radova i javno preduzeće Putevi Srbije, vrednost radova je 54,5 miliona dinara i očekivani rok završetka radova je 45 dana. U Lepeničkom bulevaru radovi će biti obavljeni u više faze kako ne bi došlo do kolapsa u saobraćaju. U dogovoru sa gradskom upravom odlučili smo se da radimo u sekcijama kako bi izbjegli saobraćajni kolaps potencijalni koji bi mogao da se javi, tako da ćemo kako radovi budu odmicali, tako zauzimati deo po deo ovog putnog pravca i tako ćemo izvoditi radovi da bi se izbjegao taj saobraćajni kolaps koji je moguć u vreme špice. Kompletna rekonstrukcija kolovoznih traka na ovoj magistralnoj putnoj deonici je od velikog značaja za grad Kragujevac i njegove građane, odnosno vozače. U narednom periodu planirana je kompletna rekonstrukcija ulica i u drugim delovima grada.